Izborna lista Bošnjačke nacionalne manjine Vakat je profesor dr. Said Kačapor podneće krivične prijeve protiv nadležnog ministra u Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu i ostalih odgovornih lica. Razlog je više nego jasan. Ministarstvo se na najgrublji način meša u izborni proces za izbor Nacionalnog saveta Bošnjačke nacionalne manjine i očigledno ima svog favorita, Muamera Zukorlića, navodi se u saopštenju ove liste. U saopštenju za javnost liste Vakat je, dalje se dodaje, u Republičkoj izbornoj komisiji danas je naš predstavnik utvrdio da su promijenjeni članovi radnih tijela pri izbornim komisijama, koje su imenovali načelnici uprava u Tutinu, Sjenici i Novom Pazaru, a koji su bili imenovani iz redova uposlenika u javnim upravama kao neutralna lica u izbornom procesu. Na njihova mjesta imenovani su visoki funkcioneri političke stranke Pravde i pomirenja, koja je prijavila izbornu listu. Pitamo, nije li to evidentno stajanje na jednu stranu i favorizovanje jednog kandidata, Muamera Zukorlića, stoji u saopštenju. Zukorliću se daju termini na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, sa kojih on satima iznosi najgrublje uvrede na račun ostalih učesnika u izbornom procesu, kao i na sve Bošnjake koji nisu za jednoumlje, koje on sprovodi, dok ostale liste nemaju šansu ni da odgovore na insinuacije i uvrede, a kamoli da predstave svoje programe i planove, stoji u saopštenju. Najdrastičniji pokazatelj je da su u toj političkoj stranci, odnosno toj izbornoj listi, po kriterijumima poznatim samo mentorima iz Beograda, data financijska sredstva za asfaltiranje ulica i drugih infrastrukturnih radova mimo generalnog urbanističkog plana i planova gradske uprave. Pitamo, kome to u Beogradu odgovara nemiran Sandžak i ko to doliva ulje na već odavno uzavrelu atmosferu među Bošnjacima, navodi se u saopštenju. Želimo podsjetiti gospodina ministra da ovo nisu izbori za vijeće većinskog srpskog naroda, već da su ovo izbori za nacionalna vijeća nacionalnih manjina. Bošnjačkoj nacionalnoj manjini se mimo zakonskih odredbi, kao ni jednoj drugoj, kroji kapa u Beogradu, navodi se u saopštenju. Smatramo da na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće u Srbiji ne treba isticati ni jednu režimsku listu. Naprotiv, mi od Republike Srbije ne očekujemo ni manje ni više nego jednak tretman sa svim ostalim građanima. Još jednom upozoravamo na podvale koje se podmeću i bude nemir među Bošnjacima širom Srbije, posebno u opštinama Sandžaka, i ističemo da smo prinuđeni da putem suda štitimo regularnost i zakonitost izbora upravo od institucija i ustanova kojima je zadatak da obezbijede izbornu regularnost i zakonitost. To je jedini siguran put koji vodi ka miru, ka slobodi, ka toleranciji, ka razumijevanju i ka ostvarivanju civilizacijskih principa slobode i jednakosti. Od ostvarenja cilja u toj borbi sigurno nećemo odustati, navodi se u saopštenju za javnost liste Vakat je profesor dr. Said Kačapor.